Međutim, danas je cilj spajanje komercijalnih i socijalnih preduzeća, dakle društveno odgovornih firmi koje su se odazvale, njih 10, i u partnerstvu sa 10 socijalnih preduzeća koji u praktičnom smislu rade sa marginalizovanim grupama. To je osnovni cilj i na neki način inovativan pristup, ali početak saradnje. Znači, nije samo da se napravi sajam, da se izloži ono što oni rade, nego da se vidi kako mentori, odnosno društveno odgovorne firme, velike komercijalne kompanije, mogu njima i savjetom i na drugi način pomoći kako oni mogu da uspostave saradnju. A drugi dio priče o socijalnom poduzetništvu je što mi zagovaramo stvaranje povoljnog okruženja za razvoj socijalnog poduzetništva i neka strateška, odnosno zakonska rješenja. Trebamo se okrenuti prema socijalnom poduzetništvu jer je to izlaz i za nezaposlenost i siromaštvo, posebno ugroženih kategorija, a sam primjer da 14 miliona ljudi u Evropi, odnosno u evropskim zemljama je zaposleno kroz socijalno poduzetništvo, govori da je na neki način budućnost u tome. E zbog toga radimo na stvaranju tog povoljnijeg okruženja da bi se u konačnici pomoglo onima koji jesu ugroženi. Današnji ovaj sajam je pokazao da imate firme koje zapošljavaju isključivo osobe sa invaliditetom i da su te firme uspješne, da pozitivno posluju. Ovdje je par takvih firmi i oni su primjer ostalima na koji način i kako treba raditi i normalno ići u izmjene zakona da bi socijalno ugroženim osobama izašli u sustav, da ne bi bili marginalizovani. I ovakav vid saradnje, pogotovo sa Komom, ja mislim da je pozitivan. Mi iz Ministarstva ljudska prava i izbjeglice uvijek smo na zajedničkim konferencijama, na zajedničkom radu. Ono što je problem jeste da taj nivo treba spustiti na kantonalni i lokalni nivo i da pogotovo na lokalnom nivou, da treba što više ingerencija lokalnoj vlasti, lokalnom nivou, da bi bili što operativniji i da bi na takav način bili što uspješniji.